Izlivanje kanalizacije u zgradi u centru Priboja, koja je poplavila podrumske prostorije u vrijeme božićnih praznika, rješeno je danas zamjenom kanalizacione cijevi na mreži u glavnoj ulici. Višednevni radovi na otkrivanju i otklanjanju kvara u najužem gradskom jezgru prouzrokovali su probleme u saobraćaju, kao i periodično isključenje vode za građane Novog Priboja. Dotrajala je neadekvatna kanalizaciona mreža rađena od 70. do 90. godina prošlog veka, permanentno pravi probleme svim građanima Priboja, dok su stanari zgrada i poslovni lokali u najužem centru novog dela grada alarmantno ugroženi. Na godinama se to ponavlja, ali ovo je sad prevazišlo svaku meru. Znači, tolika je kanalizacija i smrad da ljudi dolje drže i drva i zimnicu i svašta. Znači... To iznijeli ovo što nam trebalo sreća za Božić. Te proslavi smo Božić. Ima i kupusa i ovako, zimnica. Sve mora se baciti. Radnici komunalnog preduzeća su izuzetno teškim uslovima u više faza i dana sanirali kompleksan problem na 3 metra dubine ispod čvorišta svih vodova u glavnoj ulici. Vidjeli ste da je ovaj problem sa kanalizacijom najgori i za radnike i za otklanjanje kvarova, a i vrlo je skupo bili kakvi radovi na na kišnoj kanalizaciji, a pogotovo na ovoj fekalnoj. Sami ste vidjeli da ovo na ogromnoj dubini, oko 3 metra, tako da dolazi do, mora da se lomi asfalt, mora da se zatvara saobraćaj, ali bi neke dijelove gradske fekalne kanalizacije trebalo svakako promijeniti, jer su promjeri mali, grad kako se širio, stari dio, možda još i FAP-ove kanalizacione mreže je ostao, tako da je to sad stvara usko grlo. A da ne nabravim neke druge probleme s gradnjom dvorane i stadiona, da su neki dijelovi tih kišnog i fekalnog kolektora čak i prekinuti. Oko 20 km duga kanalizaciona mreža grada će prema analizama stručnih službi morati da se rekonstruiše u kompletu, jer iz preplitanost toplovoda, kišnice i drugih vodova iziskuju novi projekat i nova rješenja u uslovima zgusnutog gradskog jezgra.